Ovog vikenda u Metropoli je završen Shaping Futures, dobrotvorni projekt švarskog profesionala kojim se socijalno ugroženim mladim ljudima pruža mogućnost lakšeg zapošljavanja. Educirali smo mlade frizere koji su kroz jednotjednu edukaciju naučili nešto novo, znači obnovili svoje znanje, neke stvari koje su trebali još malo poboljšati, poboljšali. U projektu je sudjelovalo 19 učenika trećih razreda srednjih frizerskih škola, s kojima je radio čitav tim trenera i mentora. Naučili smo mnogo stvari, pokazali su nam mnoge stvari, profesionalno su nam objašnjavali, uvijek su bili ovdje za nas. Od njima biti mentor bilo je fantastično, jer kada vidite nekog oko koga se trudite da radi svaki dan i da svi iz koraka u korak sljedeći napreduje, to je nešto fantastično i to meni pruža osobno veliko zadovoljstvo i u biti zapravo sam ja za to.